7. juli 1995. Kako je kriza u Srebrenici izlazila na vidjelo, Carl Bildt je nastavio sa naporima da obnovi politički proces. U vezi sa ovim, on se 7. jula sastao u Beogradu sa predsjednikom Savezne Republike Jugoslavije Slobodanom Miloševićem i generalom Ratkom Mladićem. Urgirao je da se bosanski Srbi suzdrže od vojnih aktivnosti i daju šansu političkom procesu. Situacija na terenu je bila relativno mirna, a razlog tome su djelomično bili loši vremenski uslovi. Oko 18 sati Vojska Republike Srpske je ispalila 16 artiljerijskih granata na naseljeni centar Srebrenice. Komandant holandskog bataljona je prenio svoju procjenu situacije sektoru sjeveroistok. Sumirao je da je tokom prošlih dana Vojska Republike Srpske započela granatiranje urbanih područja i otvoreno i namjerno napada UNPROFOR i položaje Armije Republike Bosne i Hercegovine. Izrazio je zabrinutost za snadbijevanje enklave i zaključio apelom u ime stanovnika enklave Srebrenica tražeći pomoć svim sredstvima kopnenu i zračnu. Čini se da ni tekst ni sumarni pregled nisu prenešeni komandi UNPROFOR-a. UN vojni posmatrači uputili su apel UN-u da se zaustavi razaranje i napad na civile i UN zaštićenu zonu. Ali njihov komandant u Tuzli je u svom izvještaju zaključio da nije vjerovatno da će Srbi povesti totalni napad da bi likvidirali stanovništvo u ovom broju i da je to prosto nemoguće. Također navodi da bi izmještaj stanovništva bio nemoguć bez saradnje sa UN-om. Ovaj ružičasti pogled su dijelili i eksperti CIA, koji su vjerovali da se general Vojske Republike Srpske Ratko Mladić neće odlučiti na osvajanje enklave zbog tolikog broja izbjeglica. Dan nakon što je uslijedio napad na okolinu Srebrenice 7. jula 1995. u evidenciji zvorničkog CSB-a o izvršenim pratnjama ličnosti zabilježeno je da je Frenkiju iz Državne bezbednosti Srbije obezbijeđena pratnja MUP-a na putu Zvornik Vlasenica. U evidenciji se navodi da se on vratio u Zvornik i da se nakon toga istog dana vratio u Srbiju. Svrha njegove posjete trenutno nije poznata.